Često je mesnim zajednicama, javnim preduzećima i ustanovama čiji je osnivač opština davanje u zakup poslovnih prostorija predstavljalo noćnu moru zbog složene procedure. Uskoro će to biti promijenjeno, kaže načelnik odeljenja za urbanizam Radomir Živković. Skraćuje se prvo trajanje oglasa za davanje u zakup tih nepokretnosti. Drugo, komisija koja je u sastavu od 5 članova smanjuje se na 3 člana i ono što je najbitnije, taj oglas se ne objavljuje u sredstvima informisanja koja se distribuiraju na teritoriji cele Republike, već u sredstvima informisanja koja se distribuiraju na teritoriji opštine Paraćin. I davanje saglasnosti je pojednostavljeno. Također, saglasnost na davanje u zakup ovih nepokretnosti ne podleže proceduri da ide preko skupštine, već saglasnost na najpovoljniju ponudu daje opštinsko veće, tako da čitav taj postupak kada se tiče davanja u zakup nepokretnosti sa kojima gazduje i gde je vlasnik opština Paraćin, taj postupak je nešto duži, a kad se tiče ovih nepokretnosti sa kojima gde pravo korišćenje imaju javna preduzeća, ustanove i mesne zajednice, je maksimalno skraćen, pojednostavljen i uprošćen. Živković kaže da je ovaj predlog odluke o izmenama i dopunama pokušaj da se olakša mesnim zajednicama, javnim preduzećima i ustanovama koliko je to moguće u odnosu na Zakon o javnoj svojini. Mi ne možemo da se ponašamo mimo Zakona o javnoj svojini, ali ono što nam zakon i uredba o davanju zakup tih nepokretnosti, što nam daje mogućnost, mi smo čitav taj postupak pojednostavili, za razliku od postupka gde je u pitanju imovina sa kojom opština, gde je opština vlasnik, tu imovinu moramo da poštujemo proceduru koja je predviđena i zakonom i uredbom, a to je znači nadležni organ, to je skupština opštine, i kad je u pitanju pribavljanje i otuđenje nepokretnosti, to je takođe stroga procedura i rigorozan je zakon u smislu da o tome odlučuje skupština, a kad su u pitanju, ponavljam, imovina gde pravo korišćenje imaju javna preduzeća i ustanove i mesne zajednice, te odluke donose njihovi organi po postupku i proceduri koja je predviđena ovom odlukom, a ipak kontrolu nad izborom najpovoljnijeg ponuđača daje opštinsko veće i nakon toga može da se zaključuje ugovor o zakupu. Nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o pribavljanju, otuđenju i davanju zakup nepokretnosti na teritoriji opštine, a na kojima opština ima javnu svojinu, bio je na javnoj raspravi, posle čega je stavljen na dnevni red opštinskog veća, a zatim ide na skupštinu opštine.